Subnor tradicionalno obeležava i posećuje spomen groblje u Srpskoj republici, spomen groblje u Trnavi, spomen groblje u Šekovićima. Redovno svake godine 26. jula posećujemo spomen groblje u Trnavi, 27. spomen groblje u Šekovićima i molio bih zainteresovane građane, članove Subnora i poštovaoce narodno-slobodilačke borbe da se prijave u kancelariji Subnora u Šidu, u Karađorđevoj, od ponedeljka 16. jula do 23. jula od 9 do 12 časova da se jave u kancelariji koji su zainteresovani da idu na spomen groblje u Trnavu. Prevoz će biti autobusom organizovano i sve ćemo se dogovoriti kada dođemo.